Dobar dan, pratite par minuta Zna na portalu Dan. Potraga za dječakom kojeg je talas povukao u more 17. januara danas će biti nastavljena. Kako je za portal Dan kazao Žarko Lukšić, pomoćnik direktora Uprave pomorske sigurnosti i upravljanja lukama, očekuje se dolazak Frontexovog helikoptera iz Italije. Helikopter Evropske agencije za graničnu i obalsku stražu se očekuje nešto malo nakon 10 časova i vršit će pretragu od ulaska u zaliv. Jutro su nepovoljni vremenski uslovi, tako da sa morske strane ni ronioci, ni mi sa plovilima nismo u mogućnosti da vršimo pretragu terena. I sa kopna vrši se pretraga koju sprovodi Služba zaštite i spasavanja i Hercegnovska policija, istakao je Lukšić. Sjutra se nada poboljšanju vremenskih uslova. Pripremamo se detaljnije za sjutra i također sjutra se angažuju vojni ronioci i sve ostale snage koje mogu izaći na more, istakao je Lukšić. Pokret Evropa Sad saopštio je da uskoro počinje konsultacije sa svojim članovima u vezi sa raspisanim predsjedničkim izborima. Oni tvrde da će ta ličnost sigurno biti budući predsjednik ili predsjednica Crne Gore. Nažalost, zbog neodgovornog ponašanja određenih političkih aktera koji razmišljaju i donose odluke isključivo u partijskom, a ne javnom interesu, nećemo imati vremenski objedinjene predsjedničke i parlamentarne izbore. Stoga, trenutno smo posvećeni predsjedničkim izborima koji su izvjesni, dok ćemo opciju koalicionih angažmana na parlamentarnim izborima razmatrati kada se skrati mandat parlamentu i raspišu neophodni izbori za novi sastav Skupštine, piše u saopštenju. Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je da je od 16. januara do 23. januara u Crnu Goru ušlo 818 osoba iz Ukrajine, dok je u istom periodu Crnu Goru napustilo 875 osoba iz Ukrajine. U periodu 16. januara do 23. januara 2023. godine 54 lica iz Ukrajine podnijela su zahtjev za privremenu zaštitu. Od početka primjene odluke o privremenoj zaštiti 14. mart 2022. godine do 23. januara 2023. godine podnijeto je 7861 zahtjev za privremenu zaštitu, od čega je 5190 žena i 2671 muškarac. Ukupno je odobreno 7324 zahtjeva za privremenu zaštitu. U Crnoj Gori u posljednje 24 sata dogodilo se 11 saobraćajnih nezgoda, u kojima su dvije osobe povrijeđene lakše. Iz Operativno-komunikacionog centra Uprave policije kazali su u Podgorici se dogodilo 6 nezgoda, Tivtu 2 i po jedna u Budvi, Rožajama i Nikšiću. I za to je 175 naloga za uplatu novčanih kazni i podnijete 22 prekršajne prijave. Policija je oduzela dva para registarskih tablica.